30 godina sam prije rekao da je prvi put, ali eto, mi smo neka mlađa generacija, pa eto, ne sjećamo se, znači, posle 30 godina smo u Zrenjaninu i baš nam je drago što ćemo danas imati priliku da defilujemo naše mažuretke i karavan Gradskim trgom. To je svečano, s ove godine slavimo 50 godina praznika Mimoze. Praznik Mimoze se održava u čast cvijeta Mimoze, koji cvijeta, malo je specifičan, cvijeta u januaru i februaru, i mi svake godine, to zadnjih 50 godina, prvu subotu u februaru imamo te pučke fešte od ribe i vina u Baošićima. Ove godine je otvaranje praznika Mimoze 1. februara velikim koncertom naše megazvijezde Zdravka Čolića. Sutra dan je fešta od ribe i vina u Baošićima, gdje dođe, pa procenama jedno 30.000 posjetilaca dođe. Uveče su maskembali i ove godine smo organizovali da traje program 50 dana. Praznik Mimoze je brend Hercegovine, poznat u bivšoj Jugoslaviji, i ove godine smo krenuli karavan poslije dugo, dugo godina, znači poslije nekoliko decenija u Zrenjanin iz Beča, međunarodno, znači, bili smo juče u Vrbasu i Novom Sadu, danas završavamo vojvođansku turneju ovdje u Zrenjaninu, večeras imamo u Beogradu, i to je prvi karavan koji smo krenuli ove godine. Imamo tri još naredne, znači, sedmice, imamo Višegrad, Zlatibor, Bijeljinu, Banja Luku, posle toga idemo u Sloveniju, Ljubljana, Novo Mesto i Kranj. Ovo je malo, eto, da pokažemo ovdje našim dragim vojvođanima kako je onaj na ovome minusu, malo da donesemo mediteranskog duha, znači šarma sa mora, malo topline, i tako. Praznik Mimoze je brend koji mi dižemo svaki godine na veći nivo, i tako, evo, ovim putem pozivam naše drage Zrenjanince, pošto dosta njih dolazi u naš grad i ljetuje, da dođu februaru, znači prva sedmica u februaru, i bit će koliko od svoje kuće se osjeća. Jako sam radostan što smo novu godinu krenuli aktivno i atraktivno, mogu slobodno da kažem, sa promocijom Dana Mimoze. 50. Dani Mimoze su u Herceg Novom i mi smo sa našim prijateljima dogovorili ovaj sastanak, dogovorili smo ovu promociju. Na našu veliku radost došli su i čelnici grada Herceg Novog. Imamo negde oko 60 učesnika, bit će tu mažuretkinja, bit će tu delovi duvačkog orkestra, zatim i performans koji će oni da izvedu. U svakom slučaju, jedan prelepi spektakl koji u Zrenjaninu nije bio 30 godina, i mi se zaista radujemo što smo ponovo posle toliko vremena uspeli da aktiviramo tu vrstu manifestacije na ovom, što kaže kolega malo pre, na ovom minusu našem.
doživjet ćemo dah Mediterana, juga, miris mora, vina, mimoza na kraju krajeva, šta da vam kažem, radosni smo i naši sugrađani, jer mi smo uspjeli zaista kroz marketing ovih dana i kroz medije da popularišemo ovu promociju i ovu manifestaciju i ja se zaista nadam da će naši sugrađani i svi oni koji su došli u grad Zrenjanin da proprate ovu manifestaciju i sa željom da ona zaista u narednim godinama bude tradicionalna, da se početkom svake godine družimo sa Novljanima i da nam budu dragi gosti i da pokažu sve ono što imaju, a verujte, nama je ovde na ovom minusu zaista potrebno. Potrebno nam je mimoza.